Obavljena je primopredaja novog helikoptera kao i novih vozila koje je Ministarstvo unutrašnjih poslova nabavilo u cilju jačanja kapaciteta policije i vatrogasno-spasilačkih jedinica. Helikopter Airbus H-145M četvrti je po redu koji je ministarstvo kupilo u posljednjih godinu dana, a u narednim godinama, kako je rečeno, očekuje se isporuka još tri nova savremena transportna helikoptera. Mi danas imamo četvrti Airbusov H-145M helikopter koji je prvi deo naših nabavki novih helikoptera za pripadnike policije i drago mi je da mogu da najavim da ćemo u narednim godinama, zaključili smo ugovor, očekujemo još tri super pume, dakle tri savremena transportna helikoptera koji će upotpuniti naše kapacitete i učiniti da i naš sektor za vanredne situacije, jedinice policije imaju maksimalno dobre uslove da brzo i efikasno stignu i urade svoj posao. Vatrogasno-spasilačke i policijske jedinice širom Srbije u sklopu nabavke koja je danas prikazana dobit će i 39 terenskih i 8 kombi vozila, 29 autoprikolica kao i 5 vatrogasnih kamiona.